Stanje u COVID ambulantama. U COVID ambulanti u Sremskoj Mitrovici tokom prethodno 24 sata obavljeno je 59 pregleda. Testirano je 17 lica, a 5 osoba je dobilo pozitivan nalaz testa. U toku jučerašnjeg dana prvu dozu vakcine protiv virusa COVID-19 primilo je 129 osoba, dok je revakcinisano 150 lica. Sveukupno danas do 8 časova na teritoriji Sremske Mitrovice vakcinisano je 29.497 građana, a revakcinisano 23.330 lica. U Staroj Pazovi u COVID ambulanti tokom prethodnog dana obavljeno je 38 pregleda pacijenata, 11 osoba je testirano, a 2 osobe su bile pozitivne na COVID. Tokom prethodnog dana vakcinisano je 322 lica, a revakcinisano 15, pa ukupan broj vakcinisanih iznosi 29.386, a revakcinisanih 15.023. U Šidskoj COVID ambulanti tokom prethodnog dana obavljeno je 27 pregleda, testirano je 12 lica, a pozitivno na koronu bilo je 2 Šiđana. Tokom prethodnog dana vakcinisano je 71 lice, a revakcinisano 334, pa ukupan broj vakcinisanih iznosi 10.102, a revakcinisanih 7.079. U Inđijskoj COVID ambulanti obavljeno je 83 pregleda tokom prethodnog dana, 47 osoba je testirano, a 3 osobe su bile pozitivne. Tokom prethodnog dana u Rumskoj COVID ambulanti obavljeno je 98 pregleda, testirane su 22 osobe, a jedna osoba je imala koronu. Tokom prethodnog dana u Rumi vakcinisano je 101 lice, pa ukupan broj vakcinisanih iznosi 16.051, dok je tokom prethodnog dana revakcinisano 289 lica, pa ukupan broj revakcinisanih iznosi 11.529.